Bosna i Hercegovina kao država. Njen teritorij i granice imaju dugu historijsku tradiciju, što potvrđuju vjerodostojni i značajni dokumenti koji svjedoče o njenom višestoljetnom postojanju. Iako korijeni bosanske državnosti datiraju još od bana Borića i 12. stoljeća, Dan državnosti Bosne i Hercegovine obilježava se 25. novembra na dan prvog zasjedanja Zavnobiha. U Mrkonjić gradu je u noći sa 25. na 26. novembar 1943. godine održana osnivačka skupština Zemaljskog antifašističkog vijeća Narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. Ta noć ušla je u historiju naroda Bosne i Hercegovine. Zavnobih postaje najviši organ vlasti i predstavništvo Narodno-oslobodilačkog pokreta Bosne i Hercegovine. Skupštini je prisustvovalo 247 delegata iz svih krajeva države, a 173 je imalo pravo glasa. Tokom radnog zasjedanja usvojena je između ostalog i rezolucija Zavnobiha. U njoj je izražena želja naroda Bosne i Hercegovine da njihova zemlja, koja nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska i muslimanska i hrvatska, bude zbratimljena zajednica u kojoj će biti osigurana puna ravnopravnost svih Srba, muslimana i Hrvata. U vremenu kada su fašističke snage divljale po zemaljskoj kugli, pa tako i prostorima bivše Jugoslavije, održano je zasjedanje na kojem su utvrđeni pravni temelji federativnog uređenja nove državne zajednice jugoslavenskih naroda, a narodno-oslobodilački odbori su postali državni organi vlasti. Izabrana je i delegacija od 58 članova koja je Bosnu i Hercegovinu predstavljala na drugom zasjedanju Avnoja u Jajcu 29. novembra 1943. Značaj prvog zasjedanja Zavnobiha ogleda se u tome što je konstituisano vrhovno političko predstavništvo Bosne i Hercegovine, koje je izrazilo stav da se Bosna i Hercegovina konstituiše kao ravnopravna federalna jedinica, čime je obnovljena državnost Bosne i Hercegovine. 25. novembra 1995. godine na Ustav Republike Bosne i Hercegovine Predsjedništvo Republike donosi zakon o proglašenju 25. novembra Danom državnosti Republike Bosne i Hercegovine. Ideja o zajedničkom životu na ovim prostorima, koja je predstavljena na prvom zasjedanju Zavnobiha, i danas je vodilja ljudima koji ovu zemlju vide kao svoju jedinu domovinu. Bosne je bilo i uvijek će je biti, uprkos pogrešnim i zlonamjernim interpretacijama i negiranjima državnopravnog i teritorijalnog integriteta.